Dobro. Nadam se da će u budućnosti biti još rekorda, dosta i dosta takmičenja, fali mi iskustva, ali ovo je danas baš lijep događaj i baš mi je drago što sam ovdje i što je bila ovoliko dosta prisutna publika i nadam se da će ovo postati u neku tradiciju svake godine i da će sve ovdje bolji i bolji rezultati biti svake godine. Što se tiče današnjih rezultata, prezadovoljan sam iz razloga što sam bacio koplje 21 metar. Ako se uzme obzir da smo zbog korone pauzirali 2-3 mjeseca, to je po meni jako odličan rezultat. Polako se vraćamo u formu. Nadam se da ću u skorije vrijeme popraviti rezultat, posebno u koplju. Što se tiče kugle, u kugli sam isti kao i prošle godine, što znači da je dobro, jer sam u slabijoj formi. Vjerovatno kad budem u malo boljoj formi, to će biti mnogo bolje. Opa! Opa! Poslije bara, ovo je drugo ovo sezonsko takmičenje. Poslije dobrog rezultata u baru 10.80, ovdje sam bacio 10.92, dakle poprio sam za 12 cm svoj lični rekord, tako da mogu reći da sam sasvim zadovoljan postignutim rezultatom. Istina je da mogu bolje, kao što kažu i moji treneri, da sam spreman i za veće daljine, ali eto, danas je ispalo tu oko, dakle 10.92, što eto, može biti jedan, mogu da kažem, jedan lijep rezultat za ovaj dio sezone. Imamo još takmičenja ove sezone, tako da u svakom slučaju daću sve od sebe da taj lični rekord bude još veći. Opa! Mogu da budem sasvim zadovoljan sa nastupom naših sportista. Oni su postigli 5 ličnih rekorda. I za razliku od bara, znači, još smo poboljšali neke lične rekorde, tako da mogu da budem i srećan i zadovoljan zato što je onaj rad što smo trenirali do izbijanja ove epidemije sa koronavirusom ipak ostavio jedan dobar trag i svakako da rezultati nisu onakvi kakvi su možda trebali da budu, ali sam taj napredak naših sportista i današnji rezultati me čine zadovoljnim i srećnim. Danas su nastupili Nikola Nikolić koji je postigao svoj lični rekord i proglašen za najbolji rezultat poraza tablicama, koji je popravio svoj najbolji rezultat za preko 40 cm u odnosu na prošlonedeljni nastup u baru. Milo Špajić je poboljšao svoj lični rekord u bacanju kugle za 11 cm u odnosu na bar, za 15 cm u odnosu na prošlogodišnju sezonu. Mirne Stramović je poboljšao svoj rezultat za pola metra u bacanju diska, što je također bolji rezultat za pola metra u odnosu na njegov prethodni lični rekord. Onda Miloš Anitović je bacao disk danas, također poboljšao svoj lični rekord za preko 1 metra u odnosu na bar. I Radmilo Baran je naš prvak Evrope iz Roseta iz 2016. godine, također poboljšao svoj lični rekord bacivši 21 metar u krugu i postigao je bolji rezultat nego što je postigao do sad na svim paraatletskim takmičenjima. Dobar!